BIFIDEX është një portal unik I regjistrave rajonal të biznesit, I cili aktualisht bashkon 5 regjistra tregtar që administrohen nga institucione shtetërore, nga Shqipëria, Bosnia-Hercegovina, Republika Srpska, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Kjo platform mund të përdoret nga kompanitë e interesuara për të investuar ose për zgjeruar biznesin e tyre në rajon. Investitorët e mundshëm që kërkojnë një partner, ose analist financiar, ose banka. Trenutno kompanije konsultuju nacionalne registre I to naravno traje duže, ali bilo bi idealno da na jednom mestu obuhvatimo dakle registar, zajednički registar svih kompanija u regionu. Na jednom mestu ću kao kompanija moći da proverim neku firmu iz regiona, da vidim njen bonitet, da vidim kakvi su njene finansijski podaci, da vidim kako posluje, da vidim da li mogu da se oslovim na tu kompaniju, kako izvozi, šta radi, kome prodaje, dakle sve one podatke koje možemo da vidimo u nacionalnim registrima, s tim što sada će mi za to trebati naravno mnogo kraće vrijeme.